Elvis Čustendil, koji je službenik uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona, je nedugo nakon toga lišen slobode. Uviđaj je sinoć obavio dežurni tužilac ovog tužilaštva u saradnji sa sektorom kriminalističke policije MUP-a Tuzlanskog kantona. U toku je kriminalistička obrada, u toku su sve potrebne istražne radnje kako bi se utvrdile sve okolnosti koje se vezuju za ovo ubijstvo. Nakon dakle kriminalističke obrade ovom tužilaštvu će biti dostavljen izveštaj o počinjenom krivičnom djelu, nama će biti lice predato u nadležnost, postupajući sudova će naravno donijeti naredbu o provođenju istrage, ispitati osumnjičenu osobu i nakon toga poduzimati dalje mjere i radnje koje su predviđene zakonom o krivičnom postupku prema osumnjičenoj osobi. Dakle, mi ćemo sačekati izveštaj i sve materijalne dokaze koje nam sektor kriminalističke policije dostavi, nakon toga poduzima dalje tužilačke radnje odnosno na ovu osobu.